Elektropneumatski čekić je prepoznat kao nesporni specijalista za bušenje betona. Zahvaljujući svom načinu rada u kombinaciji sa adekvatnim priborom, pomenuti alat je sposoban da lako i efikasno probije tvrd materijal kao što je beton, pa čak i onaj armirani, pri čemu se može reći da je relativno lagan i kompaktan obzirom na energiju koju razvija i obim radova koje izvršava. Akumulatorski hameri koje ćemo danas predstaviti sa rešenjima za uklanjanje prašine su dakle 3 SDS Plus hamera klase od 2 do 4 kg i to GBH 185, 187 One Chuck i 18V34 CF, a što se tiče SDS Max hamera klase od 7 do 8 kg, predstavnici će biti GBH 18V40C i GBH 18V45C. Počinjemo prvo sa 3 SDS Plus hamera. Što se tiče kontrole prašine koja se proizvodi tokom rada, ove SDS Plus mašine mogu koristiti sljedeća rešenja. Univerzalne sakupljače prašine koji se mogu koristiti u kombinaciji sa bilo kojim elektropneumatskim čekićem bez obzira na tip i marku, namenski sistemski pribor koji se može koristiti samo za određene tipove hamera i naravno specijalni pribor koji ima integrisan sistem za ekstrakciju prašine tokom bušenja. Krećemo prvo sa univerzalnim rešenjima, gde 68 je nezavisan pribor i može se koristiti za SDS Plus i Max hamere. Oblik i vrsta hamera ne utiču na rad ovog pribora, a usisivač je neophodan element za rad, jer fizički usisnut crevo mora da se priključi na njega. Gde 68 se obično pozicionira blago iznad ili na samoj označenoj tački za bušenje, a nepomičan položaj se ostvaruje preko vakuma koji proizvodi usisivanje. Još jedno univerzalno rešenje za uklanjanje prašine, pri čemu je takođe usisivač neophodan, je Expert SDS Clean for Drilling adapter koji pokriva burgije promera od 5 do 16 mm. Modeli GBH 185 i 187 One Chuck imaju pored univerzalnih rešenja za otklanjanje prašine i namenske sistemske pribore specijalno dizajnirane za ovu operaciju. Za GBH 185 je posebno konstruisan integrisani usisivač GD12 koji se montira direktno na telo hamera, a napaja se preko akumulatora samog hamera. Promer rupe za GD12 se kreću u opsegu od 4 do 12 mm i maksimalne dubine 100 mm, pri čemu je maksimalna dužina burgije 165 mm. Pomenuti sistem GD12 ima veoma visok učinak otklanjanja prašine zahvaljujući HEPA filteru, koji zadržava do 99,97% fine prašine, odnosno čestica prašine veličine do 0,3 mikrona. Na samom telu integrisanog usisivača je ugrađeno i LED svetlo, a na kontaktnom delu sa podlogom ili zidom teleskopski deo je obložen gumom kako bi se olakšalo pozicioniranje pre samog bušenja. Ovaj sistemski pribor je mase 1,1 kg, pa se može reći da je prilično lagan i zgodan za montiranje na alat. Dalje, GBH 187 Li takođe ima namenski integrisani usisivač i to je model GD18V16, a isto kao i GD12, ovaj integrisani usisivač se može koristiti samo za određene tipove hamera. Opremljen je sa elektromotorom i mini turbinom namenjenom za skupljanje prašine, a takođe posjeduje i HEPA filter kome se vrlo lako pristupa. Kapacitet rezervoara je otprilike oko 50 cm3, što odgovara učinku od 40 rupa sa SDS Plus burgijom prečnika 6 mm dužine 60
mm. Maksimalni prečnik burgije koji se može koristiti u kombinaciji sa ovim sistemskim priborom je 16 mm, dužine 165 mm. Specijalne burgije sa kućištem za otklanjanje prašine se mogu koristiti samo sa SDS Plus elektropneumatskim čekićima i nazivaju se Expert SDS Clean Plus 8X burgije, a za njihov rad je neophodan usisivač. Tokom rada prašina se kontinuirano usisava, a rezultat su praktično idealno čiste rupe bez prašine. Ovaj sistem bušenja i otklanjanja prašine je idealan za poslove ankerisanja korišćenjem određenih epoksidnih masa. Sada prelazimo na SDS Max Hammer. Predstavnici ove klase će biti GBH 18V40 i 45C. Kategorije hamera su između 7 i 8 kg sa snagom udara 9 i 12,5 džula. Ovi SDS Max hameri su namenjeni za izazovnije poslove u poređenju sa SDS Plus klasom. To govori i podatak da su ovi hameri sposobni da buše rupe prečnika do čak 45 mm. Kada govorimo o sistemima za uklanjanje prašine za SDS Max hamere, tu postoje raznolika rešenja. Naprimjer, GD68 uparen sa usisivačem se takođe može koristiti za ovu klasu, pored standardnih SDS Plus hamera. Takođe, i za SDS Max hamere postoje specijalne burgije za otklanjanje prašine i to su Expert SDS Clean Max 8X burgije. Maksimalni prečnik ovog pribora iznosi 32 mm sa dubinom bušenja do 400, a sveukupan set je dužine 650 mm. Što se tiče štemovanja i rušenja, tu je Bosch takođe posvetio pažnju specijalizovanom priboru za uklanjanje prašine. Ovo rešenje se naziva Expert SDS Clean for Chiseling i specijalno je konstruisano za odvođenje prašine tokom operacija štemanja i razbijanja. Treba napomenuti da je ovaj sistem pre svega namenjen za sakupljanje fine prašine, a ne većih odlomljenih komada. Korišćenjem ovog adaptera količina fine prašine je do 25 puta manja u odnosu na rad bez adaptera.